my speech on the on my iPad. Čini se da sam zagubio svoj govor na tabletu, pokušat ću da ga nađem, a ukoliko ne uspijem, govorit ću i bez svojih bilježaka. Gospodine predsjedniče vlade, predsjednice Privredne komore Crne Gore, poštovani ministri, dame i gospodo, izuzetno mi je zadovoljstvo što sam ovdje i zahvaljujem na pozivu na ovaj veoma značajan skup. Mislim da se ova konferencija održava u pravo vrijeme. Slavimo deceniju Berlinskog procesa, odnosno Berlinske platforme, kao vjerovatno najznačajnijeg institucionalnog okvira koji okuplja regionalnu saradnju u zemljama Zapadnog Balkana, koji također otvara vrata za vaše pristupanje Evropskoj uniji. Jako mi je drago što sam čuo od predsjednice Crnogorske komore da ta komora snažno podržava taj proces. Smatram da je ovo od izuzetnog značaja za sve nas. Eurochambers je institucija koja obuhvata 38 država, članice Evropske unije, ali isto tako i pridružene članice. Eurochambers ima preko 2000 regionalnih i nacionalnih komora i imamo preko 20 miliona pojedinačnih preduzetnika koji su naši članovi širom Europe. Biću otvoren, naša uloga jeste lobiranje. Lobiranje u Briselu za interese naših članica. To je glavni cilj. Ostali ciljevi obuhvataju i saradnju sa regionalnim partnerima koji su u fazi pristupanja Evropskoj uniji, da obezbijedimo odgovarajuću podršku ljudima iz poslovnog svijeta u savladavanju i prihvatanju pravne tekovine EU i navikavanja na poslovanje u okvirima jedinstvenog evropskog tržišta i naravno želimo istovremeno i da potaknemo vašu regionalnu saradnju. Eurochambers je pratila skupove u Berlinu prije par sedmica kojima je označen početak druge faze ovog procesa. Mi se zbilja iskreno nadamo da ćemo uspjeti da nastavimo sa saradnjom na tom planu. Vaše ekonomije su se pokazale izrazito otpornim tokom COVID pandemije s obzirom na uticaje rata u Ukrajini i druga dešavanja u današnjem svijetu. Vaš ekonomski rast tokom proteklih 20 godina bio je izuzetan. BDP per capita rastao je do 60-70%. Makroekonomski ste pokazali stabilnost. Vaša stopa nezaposlenosti u regionu je još uvijek donekle viša u odnosu na prosjek u Evropskoj uniji, ali je i dalje pod kontrolom. Međutim, dosta toga je i dalje potrebno. Ako se ne varam, prije 20 godina na samitu u Solunu prvi put su otvorena vrata za ulazak zemalja Zapadnog Balkana u Evropsku uniju. Prošlo je 20 godina, samo jedna država, Hrvatska, se pridružila. Tako da mislim da ima prostora da se postigne još više. Predsjednica Crnogorske komore pomenula je i povremenu pojavu euroskepticizma u regionu. I ne samo to, primijetili smo i određeni zamor od proširenja u Briselu. A kao bivši ministar ekonomije, imao sam zbog promjene sistema tu čast da budem ministar i u Čehoslovačkoj, a potom u Češkoj Republici. I bio sam u vladi 8 godina i pritom se bavio pripremama Češke za priključenje Evropskoj uniji. Sjećam se dobro napornog rada i napornih priprema. Sjećam se da to nije bio lak proces, ali istovremeno želio bih da kažem da
je Eurochambers tu da vam pomogne u pripremi vašeg biznisa. Mi ne možemo da komentarišemo političke prilike, mi smo apolitični, ali smatramo da je politika jedan dio, a poslovanje i zarađivanje profita ponekad čak i najvažniji instrument koji okuplja ljude u nastojanju da se uspostavi veliko i još veće evropsko jedinstveno tržište. Mi smo tu da pružimo podršku tome. Tu je još nekoliko važnih oblasti. Uvijek smo cijenili novo liderstvo Evropske komisije koje vidi proširenje EU kao jedan od najznačajnijih prioriteta. Imamo u planu da komesarka za proširenje bude iz Slovenije, dakle sa terena Zapadnog Balkana, i vjerujemo da će i to biti još jedan dodatni način da se otvore vrata EU za ovaj region. Također moramo uraditi i svoje zadatke prije priključenja. Kao prvo, riječ je o unapređenju uslova za poslovanje, vladavina prava, unapređenje konkurentnosti i borba protiv korupcije. Jasno je da je sve ovo veoma značajno. Mnogi ljudi smatraju da to može da ide ruku pod ruku sa usvajanjem i ciljnih vrijednosti iz zelenog plana. Da, molimo vas da iskoristite sve šanse koje proističu iz evropske podrške digitalizaciji i projektima u sklopu zelenog plana. Odradite svoj domaći zadatak kad je u pitanju vladavina prava i borba protiv korupcije, ali moja molba preduzećima iz ovog regiona jeste i sljedeće. Podržite nas ponekad pred Briselom u borbi protiv pretjerane regulacije i uvođenja novih pravila izvještavanja u raznim oblastima. Vidjeli smo nedavno Draghijev izvještaj. Ukoliko uporedite uslove za poslovanje u Evropskoj uniji sa drugim regijama u svijetu, vidimo da Evropska unija zaostaje. Vi koji dolazite iz novih zemalja treba da donesete i novu svježu krv, odnosno osvježenje u odnosu na stari pristup poslovanju i regulaciji i da pomognete Evropskoj uniji da prevaziđe ovaj težak period i da revitalizuje svoju konkurentnost u odnosu posebno na druge dijelove svijeta, SAD i Kinu. Tu ću se zaustaviti kao apolitični predsjednik apolitične institucije i neću se dalje baviti političkim prilikama. Međutim, želio bih da povedem još nekoliko oblasti. Prvo, kvalifikacije i vještine. Problem nedostatka radne snage je više strukturne prirode, jer mi imamo dovoljno radne snage u Europi, ali nemamo dovoljno kvalifikovane radne snage u različitim sektorima ekonomije gdje je ta radna snaga neophodna. I tu se ukazuje značaj stručnog obrazovanja, gdje naša institucija pomaže vašim preduzećima, vašim članicama da bolje napreduju na tom planu. Što se tiče infrastrukture, prošli put sam prije 15 godina putovao od Podgorice do Budve i sada sam bio prijatno iznenađen kada sam vidio novi tunel. Nažalost, putovali smo kasno noću pa nisam imao priliku da uživam u potpunosti, ali naglasio bih značaj ulaganja u infrastrukturu. Ponovio bih da naša institucija vjeruje da
sú najvažniji uslovi za poslovanje, za mala i srednja preduzeća koja čine zapravo vezivno tkivo naših ekonomija. Vi sa Zapadnog Balkana morate pružiti tu novu krv našim aktivnostima. U zaključku zahvalio bi se još jednom na pozivu. Eurochambers je zapravo preteča procesa proširenja EU, jer mi sada obuhvatamo 38 članica, od čega je 27 država članica EU. I tu smo da pomognemo. Hvala još jednom na pozivu. Želim vam sve najbolje tokom predstojeće konferencije. Ne znam da li imate neke dobre veze sa nebom, ali vidim da je vrijeme predivno. I još iz vremena Čehoslovačke sjećam se da je bivša Jugoslavija bila najljepše mjesto za odmor koje smo sebi mogli da priuštimo. Tako da ja uvijek kad dođem osjećam se donekle kao da sam na odmoru, a nažalost nijesam. Zahvaljujem još jednom na pozivu da se okupimo na ovom predivnom mjestu i nadam se da ćete prije ili kasnije postati snažna članica Europske unije. Hvala.